Pozdrav svima! U ovom kratkom videu pokazati ćemo vam kako se koristi kartica Parametri koja nudi mnogo mogućnosti čim se optimalnim podešavanjem sustav odmah uzdiže na jednu višu razinu. Tako da preporučamo svim novim instalaterima da dobro prouče ovaj video tutorial. Programiranja i administraciju parametara u sustavu Jablotron 100+ započeti ćemo pokretanjem aplikacije F-Link. Nakon uspješnog povezivanja na sustav, potrebno je izabrati mapu Parametri. Kao i u većini drugih mapa ovom programskom paketu, korisnik ima mogućnost izabrati između prikaza osnovnih i naprednih postavki. Za komfortno programiranje sustava preporuča se uvijek koristiti napredne postavke. Za mijenjanje postavki u ovoj mapi potrebno je odabrati Service mod. Administracija parametara u Jablotron 100+ sustavu podrazumijeva određivanje osnovnih parametara po kojim će se sustav ponašati. U ovo spadaju postavljanje točnog vremena i datuma, određivanje ulazne i izlazne odgode, logika uključenja sustava i razni drugi parametri sustava. Sve stavke na ovoj mapi su sami po sebi razumljive. Za dodatno objašnjenje tu je i informativni balončić koji će se automatski prikazati ako zastanete sa mišem iznad bilo koje stavke. Informativni balončići su prilično iscrpni i detaljni te nema potrebe da svaku stavku posebno objašnjavamo. Nakon programiranja parametara potrebno je pohraniti promjene kako bi postale efektne. Naravno, kad je sve gotovo, obavezno je napustiti Service mod kako bi sustav mogao normalno funkcionirati. Za dodatna objašnjenja, naravno, stojimo na raspolaganju. Pozivamo vas da pogledate i naše druge kratke tutoriale vezane uz ovaj sustav. Hvala na pažnji.